kada govorimo o kapitalnim investicijama, ja sam i na skupštini rekao da kapitalne investicije jesu sve ono što je od kapitalnog značaja za narod koji živi u Pirotu. Pomenuo sam u prošlosti, dakle, renoviranje škole Mladost, renoviranje škole 8. septembar, renoviranje škole Sveti Sava, crpna stanica Birilovac, investicija 1,5 miliona eura, kanalizacija Izvor, otvaranje ulice Ćirile Metodije, uvođenje gasa za toplanu, zamena vodovodne mreže, asfaltiranje puteva preko milion eura u svim mjesnim zajednicama, kanal u Rogozu, 800 novih sadnica, ulaganje od poljoprivredu od 60 miliona dinara, obnova vrtića Prvomajski cvet, i tako dalje, i tako dalje. Ono što je kapitalno za nas u narednom periodu i nadam se da će zbog toga građani pokloniti svoje poverenje, jeste rekonstrukcija Doma vojske, kompleksa otvorenog bazena, nova pijaca, dom za stare, autobuska stanica, rekonstrukcija bolnice, rekonstrukcija gimnazije, novi putevi, oni u vrednosti od 20 miliona eura, hitna pomoć i fabrika za prečišćavanje vode. Želim da iskoristim ovu priliku da se zaista od srca zahvalim svim odbornicima koji su u ove 4 godine bili u odborničkim klupama i gde smo zajedno pokušavali da kulturu političkog dijaloga dovedemo na viši nivo. Želim svima sreću na predstojećim izborima i nadam se da će građani biti ti koji će doneti pravu odluku. Hvala vam.